Sa zdravim stilovima života ne treba stati ni kada se dođe u treće doba. To je parola 12. mini olimpijade sporta, zdravlja i kulture Niš 2019. Vukoslav Jovanović, iako ima 78 godina, prijavio se na olimpijadu da odmeri snage sa svojim vršnjacima. Kaže da život nestaje kada se ode u penziju i da je učesnik ove olimpijade već 10. put. Da se takmičimo, jer brojimo godine, prolaze nam godine. I to nam je razonoda, znači rekreacija, razonoda, malo druženje. Kako vaši vršnjaci odgovaraju izazovima ove olimpijade? Šta ovo za njih znači? Oduševljeni su, oduševljeni. Oduševljeni druženjem, oduševljeni takmičenjem i svemu. Nišlika Ljiljana Milić prošle godine stigla je do finala na glavnoj olimpijadi u Vrnjačkoj Banji. Znači da budemo mlađi, da se osjećamo u stvari mlađim i da malo trčimo, malo da se družimo, malo od svega pomalo. A koju poruku šalje ova olimpijada? Da život ne ste u trećem dobu, nego da možda tek počinje? Da, da, da. Znači ima mladih staraca i starih mladića. Tako da isto i ovo. Ovo nam služi da se malo podmladimo i da budemo tako. Eto, pa može i do 100. Učesnici dolaze iz 9 okruga. A šta mislite, koliko znače ove olimpijade za predstavnike vašeg doba? Dosta. Dosta znače za nas starije. Olimpijada zdravlja, kretanje, šetanje, duži život, razonoda, sve najbolje. Ja mislim da je ovo fina manifestacija da se upoznamo sa ostalim kolegama i tako, druženje, prosto jedno druženje, sad takmičenje nije bitno. Oko 200 takmičara podeljeno u 35 ekipa odmeravalo je snage u fudbalu, košarci, bacanju pikada, štafeti u brzom hodanju i malom fudbalu. Kao nikad do sad broj učesnika i svake godine povećavamo broj učesnika i želimo da ovo što ministar sporta i omladine traži, da se rekreativni sport promoviše u svim generacijskim strukturama, mi to radimo upravo ovde preko ljudi trećeg doba. Verujem da će danas svi oni osetiti zadovoljstvo što su na ovoj olimpijadi. Izrazio bih posebno zadovoljstvo velikim brojem učesnika iz različitih opština. To govori da je Niš vrlo važan centar u okupljanju, organizaciji svih ovakvih manifestacija. Olimpijada se prvi put organizuje na teritoriji opštine Medijana, a podržana je i od strane grada. Vrednost je u tome što su ovi ljudi došli da učestvuju u trećem dobu, što učestvuju, što su aktivni i što šalju jednu dobru poruku svima, a pogotovo mladim generacijama, da se mora biti aktivan celoga života. A ja mislim da je ovo samo početak saradnje sa pogledom trećeg doba, da treće doba moramo sagledavati malo bolje i studioznije. Grad je ove godine podržao manifestaciju sa 400.000 dinara i srećni smo što ovakva organizacija postoji u našem gradu, jer koliko je bitan sport i koliko ima ulogu u ljudskom zdravlju, to je neopisivo. Tako da nam je drago da vidimo oko 200 takmičara danas u našem gradu koji su, da kažem, svi penzioneri i stariji preko 65 godina. Najstariji učesnici nagrađeni su medaljom života, a organizatori kažu da ova olimpijada šalje poruku svima kako treba živeti i kako starost može da bude aktivna. Olimpijadu su organizovali pokret Treća doba Niša, Gradska opština Medijana, Gradska organizacija penzionera i Osnovna škola Sveti Sava.